testirali smo model vozila Peugeot 307 HDI 66 kW Bošov sistem ubrizgavanja, model sa 198.000 pređenih kilometara sa kompletnom servisnom istorijom od prvog dana održavanja. Možemo da vidimo na board kompjuteru pri nekoj vožnji oko 60 njegovu prosječnu potrošnju u trenutnim uslovima. Pri optimalnoj brzini od 90 do 100, ako ga vozite na otvorenom, njegova potrošnja je oko 5 litera, u gradskim uslovima njegova potrošnja iznosi u prosjeku oko 7 litara na 100 pređenih kilometara. Model zbog svog rentabilnog i ekonomičnog održavanja može da se preporuči za početnike iz razloga što model od 66 kW nema plivajući zamajac, tako da je za održavanje jedan ekonomičan model. Ovaj model se kreće od 2001. do 2005. godine sa digitalnom klimom i elektronskim podizačima stakala sa komandama na volanu sa kojima provjeravate board kompjuter, imate podešavanje muzike. Kako izgleda vožnja u noćnim uslovima.